Britanska meteorološka služba Met Office upozorava na globalno zagrevanje planete, koje u odnosu na predindustrijski period iznosi u proseku oko 1 stepen Celzijusa. Usled zagrevanja izazvanog efektom staklene bašte i klimatskih promjena, može se očekivati dalji porast globalne temperature iznad 1,5 stepeni u narednih 5 godina. To znači da najambiciozniji cilj Pariskog sporazuma o klimi, koji se odnosi na ograničavanje rasta temperature do 1,5 stepeni, usvojen u decembru 2015. godine, može biti prekoračen u skorijoj budućnosti. Prethodne prognoze predviđale su da će ovaj prag biti prekoračen 2040. ili u najgorem slučaju u narednih 10 godina. Taj rok sada je 2022. godina. Tome će doprineti ne samo emisija gasova sa efektom staklene bašte, već i ekstremni vremenski fenomeni kao što je El Niño, koji nastaje usled fluktuacije pravaca vetrova i temperature vode u tropskom delu Tihog okeana i koji se ponavlja na svake 2 do 7 godina. Poslednji El Niño dogodio se 2015. i uticao je na to da 2016. bude najtoplija godina sa prosečnim porastom temperature od oko 1,1 stepen Celzijusa. U tome nije zaostajala ni 2017. kao druga najtoplija godina od početka ere industrializacije. Nedavna publikacija pod nazivom Priroda severnoameričkih i evropskih temperatura od početka holocenske epohe, pre skoro 12.000 godina kada su nastale sve ljudske civilizacije, procenjuje da su antropogene emisije, odnosno one koje su povezane sa čovekom, glavni faktor zagrevanja. Prirodne fluktuacije klime tokom 11.000 godina trebalo je da dovedu do nižih temperatura. U oktobru Međuvladina komisija za klimatske promene podneće izveštaj o merama koje bi trebalo preduzeti kako bi se ograničio rast prosečne temperature na 1,5 stepeni Celzijusa. Evropska unija i Maroko potpisali su u Briselu sporazum o jačanju saradnje u oblasti poljoprivrede kao deo šireg partnerstva u okviru politike evropskog susedstva pokrenute 2003. godine. U 2016. godini Unija je iz Maroka uvezla poljoprivredne proizvode u vrednosti od 3 milijarde evra. 61% ukupnog izvoza Maroka odlazi u Uniju, dok 52% ukupnog uvoza stiže iz Evropske unije. Na saradnji sa mediteranskim zemljama posebno je insistirala Francuska. Vreme je karnevala. Osim najčuvenijeg u Veneciji, koji je u toku, svojim koloritom izdvaja se onaj u Paragvaju, sa uličnim paradama i samba plesačicama i porede ga sa najatraktivnijim, karnevalom u Rio de Janeiro. Ove godine pala je kiša, ali učesnicima karnevala u Encarnacionu to nije smetalo da pozovu gosti iz celog sveta da im se pridruže.